الشرك ينقسم إلى قسمين. شرك سديري نادفيرست. شرك أكبر وشرك أصغر. فيلكي شرك إماوي شرك. لابد أن نبتعد عن جميع المعاصي. مورا مسكونتي سفيه فرستا غريها. المحرمات أربع درجات. زبرانيا ستفاري سو چتر ستبينة. صغائر. ماوي غريس. أعلى من الصغائر كبائر. إذن توغا سو فيلكي غريس. أعلى من الكبائر الشرك الأصغر. إذن توغا يه ماوي شرك. أعلى شيء هو الشرك الأكبر. Najstrožija zabranjena stvar je veliki širk. Iza mate ala širka l'akbar, nasal afiha salama, fa hum mukhallad khulud abadi fi n-nar. Onaj ko umre na velikom širku, on će bitno, vječno biti u džehennem. Wa iza mate ala l'asghar, yu'adhab biqad širki, thumma yadkhul džennet. A ko umre i pri sebi ima malu širka od kojeg se nije pokaju, bit će u džehennemu kažnjavan, potom će izaći. Wa iza tab, tab Allah alayh. A onaj ko se pokaje, Allah subhanahu ta'ala prima pokajanje. Fala budda natallama širk hatta nahdhar wa nuhadhir min. Moramo podučiti, moramo se naučiti šta je širk, da se ga čuvamo i da upozoravamo druge na njih. Naam. Amthila ala širka al-akbar. Primjeri velikog širka. Ay ibada tusraf li ghayri Allah fa hadha al-shirk al-akbar. Bilo koji vrsta ibadete da se usmjeri nekom pored Allaha subhanahu wa ta'ala, to je veliki širk. Salla li ghayri Allah. Namaz nekom pored Allaha. Hajj li ghayri Allah. Hadž nekom pored Allaha. Tawaf bil qubur. Tawaf oko kaburova. Yasjud lil jin li ashab al qubur. Činjenje sežde džinima ili onima koji su kaburi. Yakhaf min ashab al qubur ka khawfi min Allah. Da se boji evlija i oni koji su kaburovima kao što se boji Allaha subhanahu. Yuhib as-salihin ka mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala. Da voli dobre robove, dobre Allah subhanahu wa ta'ala, robe kao što Allah subhanahu wa ta'ala voli. Ai ibada tusraf li ghayri Allah, shirk akbar. Bilo šta se uradi od ibadeta nekom pored Allaha subhanahu wa ta'ala, to je veliki širk. Yad'u ashab al qubur. Da dovi onim koji su kaburi. Na'am. Amthila 'ala ash-shirk al-asghar. Primjeri za mali širk. الحلف بغير الله da se zakune nekom nečim pored Allaha. يحلف بالنبي da se zakune poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. بالولي sa vjerovjem. بالاب بنفسي بروحي بحياتي sa otcem, sa samim sobom, sa njegovim životom i slično tome. يحلف بالاموات مثلا da se zakune mrtvim osobama. يصلي لكن يريد بهذه الصلاة مدح الناس رياء شرك أصغر. دا كانيا إذا هو تين نمازم جوي دا نكو دروي يقلدا يودا تشوي زانيغا أطوى ماوي شرك برتفاراني. قول ما شاء الله وهو شئت. Da rekne ono što Allah subhanahu wa ta'ala hoće i ti što hoćeš. Au yaqul laula fulan lam yahduth kadha. I da rekne da nije toga i toga ne bi se to i bilo. Al asr yaqul laula Allah wahda. Osnova je da rekne samo je to Allah subhanahu wa ta'ala uradi. Au yaqul laula Allah thumma fulan ala i'tiqad an hadha sabab. Ili manja stepenica od toga je da rekne samo Allah subhanahu wa ta'ala da njega nije bio, potom neko pored njega da vjeruje da je on kao sebe. Man yu'alliq al-ashya' allati 'ala al-buyut wa yad'a anna tadfa' al-'ayn kar-ra's wal-'ayn wal-hafir wan-na'l al-qadima. Da okači na kuću ili na auto ili slično tome nešto, neke stvari koje vjeruje da otklanjaju urok, kao što je potkovica ili razne hamajli ili slično tome. Naam, fala budda an-nahdhar min jami' al-ma'asi. Nas'alu subhanahu wa ta'ala al-'afiyah was-salama. Wallahu a'lam. I moramo se kloniti svih grijeha, da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva, Allah najbolje zna.